Pripadnici organizacije rezervnih vojnih starešina u opštini Šid juče su obeležili svoj dan uz evociranje uspomena na dan proboja Solunskog fronta 15. septembar 1918. godine. Tim povodom na gradskom groblju u Šidu, pored petokrake, položili su cveće i poklonili se viteškom podvigu svim palim borcima. 1919. godine, pod celim tim utiskom sećanja na poginule, na današnji dan 1919. godine organizovana je osnivačka skupština u Beogradu i formirano je naše udruženje. Naše udruženje danas slavi 103 godine postojanja i je jedno od retkih udruženja koje može da se pohvali sa tolikom dugovečnosti trajanja i postojanja. Inače, za prvog počasnog potpredsjednika i večitog predsjednika je izabran Vojvoda Stepa Stepanović. Ako kažem da su potpredsjednici prvi bili Nikola Pašić, kralj Aleksandar je učestvovao izuzetno i prvi je potpisao pristupnicu za to udruženje. Možete da zamislite da su svi ondašnji, umni, veliki ljudi bili rezervni oficiri. Mi baštinimo i u našem planu i programu je ovaj dan uvek izlazimo na naša groblja. Mada mi Prvog svjetskog rata i nekih obilježa iz Prvog svjetskog rata u našoj opštini nemamo, ali odluka Saveza je bila da se to počne od tog 15. septembra, tog Prvog svjetskog rata. Organizacija rezervnih vojnih starešina u opštini Šid postoji od 1952. godine i od tada funkcioniše uz nesebičnu podršku opštine Šid i Ministarstva odbrane. Nedavno je stekla status organizacije od posebnog značaja. Dobili smo i najveća priznanja, baš preključena Generalnoj skupštini i kongresu našem, dobili smo najveće priznanje saveza organizacija, a najveće, kako ja to uvek ističem, je to priznanje zato što smo više sad krenuli ka nekom velikom uspehu našem kojem smo se borili, gde smo taborili više od 20 i kusur godina, dobili smo taj status na neograničen, to je mnogo bitno, na neograničen. Jedina smo organizacija u Srbiji koju smo dobili status organizacije od posebnog značaja na neograničen status. Cveće je položeno i pored spomenika u parku u centru grada, nakon čega je održan skromni ceremonijal uz prisustvo gostiju i članova organizacije rezervnih vojnih starešina opštine Šid. U okviru programa zaslužnima su dodeljena priznanja.